kontekstu Amerika novom postavkom diplomata i specijalaca koji će se baviti Zapadnim Balkanom poručila da ima važne planove za naš region. Usledila je reakcija Moskve i upozorenje da se nada da ga Joseph Biden neće pretvoriti u još jedan antiruski front. Za tren oka se tako Balkan ponovo našao između dve vatre, pa se nametnulo i pitanje šta bi ova izjava mogla da znači, da li je tek protokolarna poruka da ne bi trebalo da se brinemo, ili signal da mogu da uslede opasne posljedice. Povod za ove dileme najnovija izjava ministra spoljnih poslova Rusije Sergeja Lavrova, koji je rekao da očekuje da će administracija američkog predsjednika imati dovoljno političke volje i razuma da Balkan ne pretvori u još jedan front antiruske konfrontacije. U intervju u Sarajevskom listu Oslobođenje ocjenjuje da će u suprotnom to imati katastrofalne posljedice po Europu u celini. Komentarišući tezu da je BiH žrtva rusko-američke konfrontacije, šef ruske diplomatije rekao da Rusija svoje probleme ne rješava na račun bilo čijih interesa i da partnere ne stavlja pred apsolutno lažan izborili sa nama ili protiv nas. Dodao je da je Washington u posljednje vrijeme izbjegavao da razgovara sa Rusijom ne samo o BiH već i o Balkanu u celini. Odgovarajući na pitanje šta je glavni interes Rusije na Balkanu, Lavrov je istakao da su to mir, bezbednost i stabilnost u tom regionu i da nema potrebe da tražimo neki skriveni smisao u ruskoj politici. Prema njegovim rečima, mit o štetnom uticaju Moskve je izmišljen, a promovišu ga, kako je rekao, lokalni rusofobi da bi zatvorili atmosferu saradnje u regionu. Lavrov je ocenio da je stavljanje balkanskih država pred veštački izbor ili Evropska unija ili Rusija kontraproduktivno i nepravedno i da izaziva nove linije podjela u regionu i ometa saradnju. Nije prvi put da se Moskva pravda na kritike o malignom ruskom uticaju, ali kako prekaljeni diplomata kao Lavrov ništa ne kaže tek slučajno, pa je pitanje hoće li Balkan postati igralište na kojem se takmiči istok i zapad. Ako hoće, ko bi u svemu tome mogao da izvuče deblji kraj? Policija Balkana je povoljna za te sudare budući da imaju važnu geopolitičku poziciju zahvaljujući koji su, kako su medijima često može pročitati, kapija Europe prema Bliskom istoku.